Savet bezbjednosti Ujedinjenih nacija pozvao je na pronalaženje diplomatskog rješenja za ukrajinsku krizu, a Evropska unija uvela je sankcije Rusiji, to nam je poznato od juče. Zamrznut je Sjeverni tok 2, to je saopštio njemački kancelar Olaf Scholz. Vrijednost ruske i ukrajinske valute su u padu, kažu svjetski trendovi, a cijena sirove nafte na sedmogodišnjem maksimumu. Vladimir Putin dobio je odobrenje parlamenta da pošalje vojsku u Donbas. Ne kažem da ćemo odmah tamo slati trupe, poručuje ruski predsjednik Vladimir Putin. O svemu tome sa Predragom Ćeranićem, dekanom Fakulteta za bezbjednost Banja Luka. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vama i hvala na pozivu. Da, evo i šef diplomatije Evropske unije Josep Borrell izjavio juče da je 27 članica Evropske unije jednoglasno usvojilo paket sankcija koji će, kako je naveo, zaboljeti Rusiju snažno. Kako bi to trebalo da zaboli? Pa to će izgleda najviše da zaboli one ruske državljane koji imaju račune u evropskim bankama, koji imaju nekretnine i u Velikoj Britaniji, najviše, ali i u nekim drugim evropskim zemljama, što znači da stanovništvo Rusije to neće osjetiti. Dakle, tajkune i ljude koji su procijenili da im je sigurnije držati novac u inostranim bankama, u inostranstvu, a ne u Rusiji, će da zaboli. Znači, pokazalo se da je to bio jedan pogrešan korak i da je najbolje investirati u svoju zemlju i novac čuvati kod kuće. Dakle, u tom smislu možemo posmatrati te sankcije. Inače, te sankcije koje zavodi Evropska unija, to je sve u duhu onoga što ovih dana govori američki državni sekretar Blinken. Sinoć je se obratio javnosti i mi smo mogli da čujemo mnoge neprimjerene stvari kad je u pitanju riječ, kad je u pitanju Rusija i odnos uopšte prema Rusiji. Je li ovo novo polarizovanje svijeta? Pa nije to ništa novo. Svijet se polarizuje po nekoj staroj matrici gdje više nema ideološke podjele, jer se svijet više ne dijeli na komunističke zemlje i one koje su kapitalističke, nego je ovo odnos prema Rusiji, mogu reći i prema pravoslavnim narodima koji se diktira iz određenih zapadnih centara moći. I nije ni to ništa novo. Vi kad pogledate kroz istoriju ko se s kim sukobljavao i zbog čega, shvatite da se istorija jednostavno ponavlja. Jer iako je od disolucije Sovjetskog saveza, dakle od 90. godine, protekao jedan period kada uopšte odnosi između Ukrajine i Rusije nisu bili problematični, sve do 2014. godine, kada dolazi do prevrata koji je stimulisan stranim novcem i svrgavanja legitimnog predsjednika Janukovića, koji je bukvalno spas pronašao u Rusiji, a određene desničarske snage preuzmaju vlast, čime se pogoršava situacija u Donbasu i stvari dalje idu do ovog momenta u kojem smo danas. Međutim, nije ni to nešto obavremeno. Vi kad čitate te strategije koje je radio još Brzezinski, kad je naglasio da je Rusija bez Ukrajine regionalna sila, da Rusija nije svjetska sila u kojoj se uzme Ukrajina, i kad čitate neke studije koje je radila Stratford agencija ili Rand korporacija, vidite da je glavni cilj američki da se odvoji njemačka tehnologija i ruski resursi i ruski ljudski potencijal. Dakle, neće da dozvole da dođe do jačeg ekonomskog spajanja između Njemačke i Rusije, jer bi se onda stvorila jedna sila koja može da ugrozi američku dominaciju. Je li zamrzavanje Sjevernog toka dva posljedica upravo tog cilja? On je bio zamrznut, znate. Pitanje je da li bi i da nije ovaj razvoj situacije u Ukrajini, kada bi ga pustili tada. Da li je... Njemačka je tu pod velikim pritiskom. Kome je potreban ta ruski gaz nego njemačkoj privredi? Dakle, nije ta odluka donesena na prečicu. Sjeverni tok mogao je odavno biti pušten, ali se zbog velikog pritiska koji dolazi iz Sjedinjenih država, to nije dogodilo. Dakle, sve ove mjere i sankcije koje se preduzmaju prema Rusiji i njenim građanima bile su odavno pripremljene, čekao se samo pogodan moment. Žalosno je to sve što se dešava u Ukrajini i ti odnosi između Rusije i Ukrajine, konačno to su bliski, bratski narodi, govore sličnim jezikom. I opet, kad znamo da je Ukrajina postala jedan instrument u borbi protiv Rusije, u nastojanju da se Rusija demontira,
ovanda je tim stvari još su tragičnije. Ruski predsjednik Putin je održao istorijski govor. On je napravio jednu kvalitetnu analizu i ukazao da je Rusi bukvalno nož pod grlom, da ona ne može da dozvoli razmještanje NATO trupa koje su već godinama u Ukrajini, pogotovo njihovih raketnih sistema, iznio je vrlo precizne podatke. Ako Rusija dozvoli da NATO instalira raketne i svoje nuklearne potencijale u Ukrajini, koliko treba minuta da ti projektili stignu do Urala? Svaki grad u evropskom dijelu Rusije bio bi laka meta. Dakle, Rusija jednostavno nije imala izbora. Ovo su odbrambeni potezi i sigurno je da su ruske službe pravile analize šta sve može donijeti, koje kontramjere zapadne sile mogu preduzeti povodom proglašenja nezavisnosti Donjecka i Luganska, ali da je, kada se sve izvagalo, ova odluka bila jedina moguća. Dakle, ta samostalnost Donjecke i Luganske republike samo je prvi korak u čitavom nizu mjera koje Rusija planira. Vi vidite da je već dio ruskih trupa u toj oblasti i Rusija sigurno pažljivo posmatra poteze Kijeva. A šta će se dogoditi kad poginu prvi ruski vojnici? Onda ni to nije teško predvidjeti. Dakle, Rusija je tehnološki iznad Zapada u ovom momentu. Rusija ima hipersonično oružje. Rusija ima i jedan ljudski potencijal koji na Zapad ne postoji. Naime, ja sam bio u prilici da vidim koliko se njeguju te odbrambene sposobnosti kod mladih. Jer kroz saradnju sa ruskim državnim univerzitetima, pogotovo sa ovim Fakultetom bezbednosti u Moskvi, primijetio sam da oni održavaju, recimo, svake godine olimpijade, pa i nas pozivaju da to posmatram. Na olimpijadama učestvuju učenici 9. razreda osnovnih škola. Jer oni imaju, znači, u 7., 8., 9. razred predmet odbrana i zaštita. To je i nekad u Jugoslaviji bilo prisutno u školskom sistemu kao predmet ONO i DSZ, opštenarodna odbrana i društvena samozaštita. Taj koncept Rusija je zadržala i na fakultetu ima taj isti predmet. Ali osnovci 9. razreda, on se takmiče na toj olimpijadi u bacanju granate, rasklapanju kalašnjikova, određivanju udaljenosti u prostoru, pomoći utopljenicima, povrijeđenima i sve te neke discipline koje u stvari predstavljaju jačanje borbenog duha i odbrambenih sposobnosti kod tih najmlađih generacija. Ruska omladina ima duboku svijest o rodzini, kako oni kažu, dakle o otadžbini i potrebi da se ona zaštiti. Da, upravo taj ukaz o priznanju, pomenuli ste Lugansku i Donjecku narodnu republiku i evo i juče se povlače paralele između priznavanja tih republika i situacijom sa Kosovom. Jesu li opet posrijedi dvostruki aršini? Naravno da jesu. Pa evo, kad slušate Blinkena, ne možete a da se odbranite od misli o Kosovu. Dakle, sve ono što govori, kada osuđuje Rusiju i njeno priznanje Luganske i Donjecke republike, podršku separatističkim pokretu, tako, vi se jednostavno pitate, pa dobro, a šta je bilo sa Kosovom? Kako se svi ponijeli kada je Kosovo bilo u pitanju? Govorite o ruskoj agresiji na Ukrajinu koja se nije dogodila. A šta je sa NATO agresijom na Srbiju, na Republiku Srpsku i u posljedicama upotrebe municije sa osiromašenim uranom koje mi i dan danas osjećamo. O tome je govorio i predsjednik Srbije Vučić juče. Pa jeste, dakle, on je i poručio ovom ukrajinskom ambasadoru kad je od njega, od Vučića, tražno da osudi ponašanje Rusije, rekao, ajte, vi prvo osudite ponašanje Zapada prema Srbiji. Dakle, naravno da su tu prisutni dupli standardi i da je mnogo licemjerja prisutno u ocjeni Zapada. Pa pazite, kad Blinken kaže, ah, Putin, on izmišlja genocid u Donjecku i Lugansku. Dajte, molim vas. Pa vi tamo, grobnice masovno iz Drugog svjetskog rata i ovog što se danas dešava, one su jedna kraj drugi. I zločini su stravični. Istim tim zločinima, dakle, ubijanje ljudi nožem, sekirom, maljem, kojim su Srbi bili izloženi u prethodnom ratu, bili su izloženi i Rusi u tom jednom pohodu nacističke Njemačke i njenih evropskih saveznika prema Moskvi. Dakle, kad kaže Biden, ko je Putin da daje nezavisnost? Znate, mislim, oni se ponašaju prema Rusiji kao da je tu u pitanju neka mala balkanska zemlja. Ali uvidjet će da to nije tako. I jednostavno, Rusija nije imala kud. Ovo je jedan odbrambeni potez
priznavanje ovih republika. Čusta namjera da se zaštiti rusko stanovništvo kojih u toj oblasti negdje oko između 3 i 4 miliona i Putin rekao mi nećemo dozvoliti genocid nad svojim narodom. Kada je, pominjali smo i Srbiju i Vučića, kako je moguće ostati neutralan u ovoj situaciji? A čini se da je to jedini put za male balkanske zemlje, kao što vi rekoste. Evo, čuli smo i izjavu srpskog člana predsjedništva, gospodina Dodika, koji također kaže da Republika Srpska, odnosno Bosna i Hercegovina, treba da ostane na tom putu neutralnosti. Mi jesmo po emociji, po tradiciji, po istoriji naslonjeni na Rusiju, ali također moramo da gledamo i neke svoje druge interese u savremenom svijetu. Pa Dodik i Vučić su državnici i oni prate politička i geopolitička kretanja i sigurno je da su izjave i jednog i drugog državnika izbalansirane, ishodne, primjerene i primjerene ovoj situaciji. Dakle, ne treba se tu, kad je u pitanju vlast, da se opredjeljuje, a kad je u pitanju srpski narod, on se opredjelio prije nekoliko vjekova na čiju će stranu. Dakle, sigurno je da Dodik daje jedne primjerene izjave. I ovo što je osudio ponašanje Komšića i Džaferovića je na mjestu. Mislim, kao da imamo tri predsjednika ovaj gore u predsjedništvu, a ne jedno tijelo koje bi trebalo da jednim glasom se očituje u ovoj situaciji. Pa konačno, kad je bila ona prva kriza u Ukrajini, mislim, to negdje 2004. godine bilo, da je sasvim drugačiji bio odnos i javna saopštenja da su bila mnogo primjerenija nego danas. Danas je prisutno mnogo strasti, mnogo ličnog i u izjavama ovih članova predsjedništva koji su osudili Rusiju. Dakle, jedno je ponašanje državnika koji je svjestan situacije i nama u Bosni i Hercegovini, inače, je najvažnije da se držimo po strani. Suviše smo daleko i suviše smo mali da bi se opredjeljivali. Konačno, ovih dana je prisutno i u medijima u federaciji informaciju o tome koliko je izvoz Bosne i Hercegovine u Ukrajinu, koliko je u Rusiji. U Ukrajini je on minimalan, a u Rusiji je negdje oko 80 miliona evra. I prema tome i taj ekonomski interes nam nalaže da budemo suzdržani kao Bosna i Hercegovina u ovoj situaciji. A Vučiću i Srbiji to ne treba ni govoriti. Oni su duboko svjesni položaja Srbije. I što je Vučić rekao juče, mi znamo ko nas dosljedno brani i štiti naše interese kada je u pitanju Kosovo i inače i tako dalje. Te mislim da će se i rukovodstvo Srbije i Republike Srpske, a trebalo bi i Bosne i Hercegovine, držati po strani ove krize jer nas ona direktno ne tiče, a Rusija je dovoljno jaka i moćna da zaštiti svoje interese i svoje stanovništvo u Donbasu. Da, također prije dva dana Sergej Lavrov, ruski diplomata, ponovo je otvorio temu ukrajinskih ratišta, odnosno ljudi koji i iz ovog regiona sa Balkana odlaze. Nisu nepoznata ukrajinska ratišta ovdašnjim plaćenicima, odnosno onima koji odlaze za novac da ratuju. Da li takve informacije imamo na raspolaganju? Ima li takvih ljudi sada trenutno u Ukrajini? Pa ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine se brže bolje izjasnio o saopštenju ruskog ministra Lavrova da on nema informacije da su građani Bosne i Hercegovine na ukrajinskom ratištu. Ali Bosni i Hercegovini sigurno nije potrebno da njeni građani budu ni na jednoj zaraćenoj strani. Nije bilo potrebno ni da građani Bosne i Hercegovine odlaze u Siriju, na sirijsko ratište, mada su ipak odlazili. To je bio razlog da se donese zakon kojim je učešće u stranim paravojnim vojnim formacijama, pogotovo na kriznim ratištima, krivično djelo u Bosni i Hercegovini. Dakle, bez obzira koje nacionalnosti bili građani i na koje ratište odlazi. Ministar Lavrov nije slučajno dao tu izjavu. Budite sigurni da ruske službe bezbjednosti imaju informacije šta se dešava i koliko je dobrovoljaca iz Balkana uopšte na tom ratištu. Međutim, ono što bi trebalo da bude zvaničan stav Agencija za provođenje zakona službi bezbjednosti jeste da će provjeriti te navode, da će pristupiti ozbiljno toj informaciji, kao što je to rekao predsjednik Vučić. Kod nas, odnosno i Sarajevo, se daju ishitrene izjave da njih nema, da se pokušaju stvari obrnuti. Recimo, ja sam davao pre dva dana jedan intervju za sarajevski medij, gdje smo postavili pitanje, pa evo, Lavrov tvrdi jedno, a mi znamo da je pa sedam
državljana Bosne i Hercegovine u Donjecku, Lugansku, na ruskoj strani. Pošto ja pratim tu situaciju i mogu sam da im kažem poimenično na koji je to medij objavio, koja im je to služba Bosne i Hercegovine dala informaciju i koliko je tu stvari tačno, koliko netačno. Dakle, od tih sedam, jedan je oslobođen optužbi u sudu BiH, drugi je bio svjedok, treći u stvari državljani Njemačke, iako je Srbija, ona četvorica, mislim da je jedan poginuo i tako dalje. Ali sve su to podaci iz 2015. godine. Lavrov govori o današnjoj situaciji. I sigurno da ima informacije da ih ima. Pa, suviše je to ozbiljna država i Lavrov je kao čovjek jako ozbiljan da bi iznio neke neprovjerne, nepoznane informacije. Tako. Ali ono što bi trebalo da službe bezbjednosti u Bosni i Hercegovini urade jeste da pristupe pažljivo tim podacima i da onda se iziđu u javnost ili jednostavno informišu prije svega članove predsjedništva. Danijel Simić, reporter koji izvještava za radio televiziju Republike Srpske ovih dana sa granice Rusije i Ukrajine, također nam se i ovog jutra javlja. Evo vidjet ćemo koje informacije ima sa terena, pa ćemo da poslušamo i naravno da komentarišemo nakon toga u studiju. Danijel, izvoli. Dobro jutro svim gledalcima radio televizije Republike Srpske. Za ovo jutro stala je kiša u Rostovu, pa sam iskoristio vrijeme da izađem. Iza mene nalazi se praviteljstvo Rostovske oblasti, a ja sam ovdje na jednom velikom trgu koji je u centru Rostova na Donu. Od današnjih vijesti važno je izdvojiti da su zapravo Ruska državna duma ratifikovala sporazum o saradnji i međusobnoj pomoći između Donjecke i Luganske narodne republike, odnosno sporazum koji je Vladimir Vladimirović Putin potpisao sa Denisom Pušilinom i Leonidom Pasečkim. Jako bitno još naglasiti oko svega toga jeste da su ruski diplomati, odnosno da se sve ozbiljnije govori o tome, o onom problemu kojim smo pričali juče, a to je da su Donjecka i Luganska narodna republika priznate u onim granicama u kojim se trenutno nalaze, odnosno u onim granicama koja je formirala do sada linija fronta. Također imamo najavu, gospodin Antony Blinken rekao je da mu je potpuno besmisleno da se nalazi s Sergejem Lavrovom, što je jedna od loših signala u međusobnim odnosima Sjedinjenih Američkih Država i Rusije. Zatim imamo u svemu ovome još i to da je Ruska federacija od interesantnih vijesti uvela digitalnu rublju, odnosno da namjerava da uvede digitalnu rublju i da na teritoriji Ruske federacije zabrani sve ostale kriptovalute. Jako je važno još naglasiti da su Sjedinjene Američke Države i Velika Britanija nastavile sa novim valom sankcija, prije svega finansijskim, ali u Velikoj Britaniji prema određenim pojedincima iz Ruske federacije. I u tim svim pregovorima još je najbitnije da je Vladimir Putin rekao da više Minski sporazum ne postoji. To je jedno važno saopštenje iz prostog razloga što je otprilike to nešto kao kada bi Aleksandar Vučić došao i rekao da Dejtonski sporazum više ne postoji. Putin kaže da oni poštuju suverenitet svojih susjeda, međutim da su u vezi Ukrajine morali da naprave izuzetak iz svih onih razloga koji smo već ranije ovih dana slušali oko pristupanja NATO, a da je u zvaničnim dokumentima Ukrajinske države NATO, odnosno NATO prijatelj, a Rusija neprijatelj broj 1. Dalje ja neću ponavljati sve te argumente, nego ću vas još podsjetiti da je u Rusiji na snazi još uvijek, da kažemo ovdje u Rostovskoj oblasti, neko stanje vanredno. Također još pristižu izbjeglice. Međutim, Ruska Duma se još nije odlučila oko toga da će uvoditi svoju vojsku zvanično u Donjecku i Lugansku oblast. Iskreno govoreći, Donjecka i Luganska oblast su apsolutno podržane ranije od strane Rusije i Rusija nikako ne bi mogla one ne bi mogli nikako da prežive bez ruske pomoći. No u ovom trenutku ono što je najbitnije jeste da nekakvih ratnih sukoba u velikoj razmjeri nema. Nastavljaju se
artiljerijske čarke na obodima Luganska i Donjecka, a ovde u Donjecku, kao što možete da vidite oko mene, sve prilično mirno. Iza mene, kao što sam rekao, praviteljstvo Rostovske oblasti. U ovom pravcu u kojem ja gledam sada nalazi se punomoćni predstavnik predsjednika Rusije, odnosno Ruske federacije. I za kraj, iz Rostova na Donu, ja ću da vam dam jedan kružni prikaz kako izgleda ovaj trg. Tako da ću pritom da kažem, pošto je dosta pažnje izazvalo, evo iza mene je ta zgrada koja, u kojoj sedi predstavnik, punomoćni predstavnik Vladimira Putina. Izazvalo je dosta pažnje to što sam pričao o standardu i cijenama u Ruskoj federaciji, pa evo još jedna mala stvar koja je interesantna. Znači, kada sam išao u grad po imenu Taganrog, o čemu sam govorio juče, to je lučki grad na jugu Rusije i prva ruska luka na moru, zapravo taj put je nekakvih 70 km i u ovom jednom od ruskih kombija, takozvanom gazelju, vi možete do tamo doći za oko 3 konvertibilne marke po našem kursu. Što je, ako se u obzir uzme da je prosječna plata, po nekim podacima koje sam ja gledao, u Ruskoj federaciji oko 1100 konvertibilnih maraka, pri čemu treba uzeti u obzir da te konvertibilne marke o kojima govorimo nisu iste na cijeloj teritoriji Rusije. Zapravo, jako se razlikuju plate iz, recimo, Kavkaza, dole Dagestan, Čečenija, gdje su plate zapravo najniže, do, recimo, namalo Nenetske oblasti, koja se nalazi na samom sjeveru i gdje plate premašuju, zbog nafte i gasa i poslova, plate premašuju i plate u Zapadnoj Evropi i Sjedinjenim Američkim Državama. U svakom slučaju, u toj namalo Nenetskoj oblasti, vrlo interesantno, ona je bila jedina oblast koja je odbacila ustavne reforme u kojima je, između ostalog, Vladimir Putin dobio treći mandat. Zanimljivo je još da reći da u Rusiji je, vidi, kao što vidite, ne znam da li to možda se vidi, ovaj park i inače sve u Rostovu izuzetno čisto, ljudi su izuzetno disciplinovani i mene je, recimo, iznenadilo da ovaj jedan grad veličine Beograda zapravo ima javni prevoz, znači ne posjeduju metro takođe, ali javni prevoz funkcioniše izvanredno i skoro da sam rijetko kad zapao u gužvu u Rostovu, a već jedno duže vrijeme sam ovde, odnosno ovo mi nije ni prvi put da se ovde nalazim. U svakom slučaju, pozdrav za sve gledalce Radio Televizije Republike Srpske, u očekivanju da se javim iz Donjecka, evo jedna eksterijerska, jedno eksterijersko javljanje iz Rostova na Donu. Sve vas pozdravlja Daniel Simić i nadamo se da se gledamo uskoro iz Donjecke, nezavisne Donjecke Narodne Republike. Naravno, pratimo sve što se dešava na terenu. Hvala puno, Daniele, i za ovaj izvještaj. Predrag Ćeranić, fakultet, odnosno dekan Fakulteta za bezbjednost Univerziteta u Banja Luci, naš gost, pravi rat informacijama je na sceni. Ovakve informacije dobijamo od medija koji su na terenu i koji se javljaju za nas, koji se javljaju, na primjer, za RTS. Međutim, ono čime nas bombarduju svjetski mediji poput BBC-a, CNN-a, NBC News-a i sličnih je nešto potpuno suprotno. Da li je ikad bilo ovako? Pa vjerovatno je oduvijek bilo slično, ali nikad toliko protivriječa, tako kontradiktornih informacija nije bilo kao što je sada. I ne moramo mi gledati što pišu svjetski mediji. Dovoljno je pogledati način na koji je Avdo Avdić, dakle koji se nalazi na drugoj strani u Ukrajini, izvještava o situaciji na ovom području. Dakle, mi imamo Daniela Simića, s druge strane Avdo Avdić. Vi sad kad gledate te naše bosansko-hercegovačke izveštače, vidite jedno sasvim drugačije viđenje i opredeljenost. Dakle, inače, mediji mnogi koriste kao neku obovremenu artiljeriju, dakle, kao sredstvo za uticaj na javno mnjenje i tako. Znači, jednostavno, evo, da bi neko koga zanima ta situacija, ja imam razloga da je pratim jer sam univerzitetski profesor i moram se baviti geopolitikom, vi sami postavite novinar.
jer pratim šta kažu ruski mediji, šta kažu američki mediji, šta kažu naši mediji, Republika Srpska, šta kažu ovi u federaciji, i da biste onda mogli sklopiti neki mozaik, imati pravu informaciju. Znači, ali vam uvijek može pomoći jedna zdrava logika, jednostavno jedno poznavanje situacije od ranije. Dakle, ovo što se dešava sa Ukrajinom i ovaj odnos Rusije i Ukrajine, sve to dio nekog šireg plana. Znate, i prije nekih 6 godina kada su Hillary Clinton pripremali za predsjedničkog kandidata, a ona izgubila od Trumpa, opcija Trećeg svjetskog rata je bila vrlo izgledna i ti američki zvaničnici, odnosno njeni ljudi koji su je pripremali, spominjali su treći, dakle, ništa uopšte govorili Treći svjetski rat, nego treći. Znači, kao jedan sukob u cilju realizacije nekih ekonomskih ciljeva, geopolitičkih ciljeva i tako dalje. Bilo je pitanje samo gdje će početi, da će li to biti sirijski pjesak ili negdje drugdje. Dakle, Trump je usporio, dakle, njegova pojava je dovela sasvim nove odnose sa Rusijom i on se oglasio, ja mislim, juče je kritikovao Bajdena i rekao je da sam ja ostao predsjednik, ne bi se ovo nikad dogodilo. Dakle, jer smo ruska invazija, mislim, ovo je fakt čini neki sukob širih razmjera, svjetskih razmjera, on je bar na vidiku tome. Prema tome, povratak demokrata, demokratske partije Sjedinjenih Država na vlast, jednostavno je te ambicije, te stare planove pokrenuo, evo, doliva se ulje na vatro, podgrijavaju se ti sukobi i testira se Rusija. Da, bez obzira što se non-stop poziva na diplomatsko rješenje od strane Zapada, evo i Stoltenberg je prije 2 dana također rekao, opet pozivamo na diplomatsko rješenje, a navodno Rusija neće. Ako to je deklarativno, a u praksi se stvari odvijaju drugačije. Testira se Rusija. Nije isključeno da stvari ostanu na ovome. Rusija je priznala nezavisnost tih država. Procijenit će se u Kijevu dokle smiju ići. Što se tiče tih zapadnih sila koje su upumpale veliki novac da bi došlo 14. do prevrata u Ukrajini, oni bi vrlo rado gledali te sukobe širih razmjera između ruske vojske i vojske Ukrajine. Ali pitanje koliko je sam Kijev spreman da ide daleko u cilju realizacije tuđih interesa. I kad sam spominjao Treći svjetski rat kao neku političku opciju, naravno da ne bi američki vojnici ga vodili, nego bi vodili, on se vodio tim tuđim rukama, odnosno to su ti proksi ratovi, u ovom slučaju između Ukrajine i Rusije. Nažalost, sve su to slovenski narodi koji su dugo i živjeli zajedno i znali se sukobljavati, ali evo sada su zbog tuđih interesa dovedeni u vrlo tešku situaciju kada je Ukrajina u pitanju. Šta će biti od Ukrajine? Pa ono, lako je to predvidjeti. Šta je bilo sa Irakom, sa Libijom, šta je bilo sa Sirijom da nije došlo do ruske intervencije tamo. Ukrajina već sada je jedna razorena zemlja, grivna je doživjela veliki pad, rublja se još drži, pogotovo odnosu prema dolaru, jer je veliki otkup dolara u ruskim bankama. Jednostavno je prijetnje sankcijama da se dolarom neće moći više manipulisati. Naglavno je i stanovništvo Rusije i druge da prodaju velike količine dolara. Ja mislim negdje oko 4,7 milijardi mjesečno dolara da se proda ruskim bankama. Dakle, čim je toliki priliv stranog novca, naravno da rublja jača u tom smislu. Dakle, Rusija sigurno je mogla da predvidi razvoj situacije i da preduzme određene mjere kako ne bi došlo do nekog drastičnog pada standarda stanovništva. Znači, tragedija je jedna tu, ali bukvalno Rusija nije imala kuda, a što se tiče medija, mi ćemo biti i dalje bombardovani informacijama veoma različitog, potpuno proturječnog sadržaja o jednom te istom događaju. I dobro je da RTS ima Danijela Simića kako bismo mi mogli da čujemo iz prve ruke šta se tamo dešava. Tako je. Hvala vam, gospodine Čeranić, za komentare u jutarnjem programu. Hvala vama na pozivu da učestvujem u vašoj emisiji.